Dakle, postavljeno je pitanje kako to utječe na cijeli proces i odobravanja i na neki način to je povezano i sa načinom ugovaranja i sa načinom provedbe projekata. Tu imamo dvije komponente zapravo. Činjenica da se radi o, to se zove high efficiency buildings, u engleskoj terminologiji, znači energetski visoko učinkovite zgrade, koje imaju svoje nekakve zahtjeve koje treba postaviti unaprijed, za koje ne možemo čekati da prođe faza projektiranja pa onda na kraju napravimo proračun energetski pa onda gledamo šta je ispalo, nego što idemo u te sofisticiranije priče, trebamo ranije postaviti određene zahtjeve. S druge strane, BIM tehnologija koja je također sama po sebi kompleksnija, opet ima nekakve zakonitosti koje treba na početku postaviti kako treba. I tu imamo, znači, jedna stvar je možda nekako drugačije organizacija poslovanja u nekakvim drugačijim oblicima, odnosno nekakve dodatni nam se organizacijski modeli, odnosno dodatni, ajmo reći, planovi nam se nameću i da moramo, znači, nekakve drugačije odnose regulirati u projektu. Pa, znači, opet ja počinjem. Znači, BIM je suradnja i u principu ta suradnja je, BIM i suradnja imaju dvostruke nekakve, jedna na drugu utječu. Znači, suradnja općenito povećava učinkovitost i djelotvornost u projektu i samog projekta, a BIM ne može bez suradnje, odnosno da nema suradnje, nema BIM-a u principu. I ta cijela priča je kompleksna jer imamo veliki broj sudionika u sada fragmentiranom području, a u nekoj budućnosti bi to trebalo biti nekakav, dakle, jedinstven sustav. Problem, dakle, u nekakvim BIM projektima koji su bili istraživani, osim problema sa softverima koji vidimo sada sve više i više se radi na tome, najveći, dakle, učinak za izvedbu projekta je bio zapravo problemi u koordinaciji i nedostatak suradnje. I zapravo se uvidjelo da ovi tradicionalan postojeći način provedbe projekta u principu nije učinkovit. Jer on je sam po sebi fragmentiran i tu nastaje niz problema o kojima ćemo malo kasnije diskutirati. Isto tako, problem je, znači, cijelo vrijeme govorimo za kog mi radimo taj BIM model. Ko će to platiti? Ko ima interesa? Dakle, svatko mora naći nekakav svoj interes. Ako nema interesa, onda smo u problemima. Znači, svaki sudionik mora pronaći interes u tome i ja sam uvjerena da ga može pronaći. Samo ga treba izmjeriti koliki je njegov interes, koliki je benefit i što to njemu vrijedi. Ako je korist, benefit uvijek veća od troškova, a možemo očekivati da će biti povećani troškovi, onda je to isplativo. Jer mi gledamo, znači moramo gledati cost benefit priču. I moramo znati koji su interesi. I da bi mogli dobro surađivati, mi moramo znati koji su vaši interesi. Vi morate znati koji su moji interesi da bi se mi mogli surađivati, da se ne bi svađali u projektu. Veliki se napori i istraživački i u praksi ulažu upravo na tom podizanju razine povjerenja među sudionicima u projektu. I to je zapravo neophodno da bismo mi mogli sudjelovati na način na koji BIM projekt to zahtijeva. Znači, mi ćemo morati drugačije postavljati priču. Također i praksa i istraživanje su pokazali, dakle, da
informacije povećavaju djelotvornost komunikacije, da djelotvorna komunikacija dovodi do pouzdanih odluka zato što imamo pravovremene informacije i da zapravo ta cijela priča je pozitivna i da nam daje velike, dakle, benefite. Bez suradnje ne možemo dobiti i nećemo polučiti potpuni potencijal BIM-a. Mi ćemo dobiti kvalitetnije možda podatke, mi ćemo dobiti više podataka možda nego što smo do sada, ali ako nemamo suradnje, taj benefit nećemo u potpunosti iskusiti. Sve je više istraživanja koji se zapravo bave tim suradničkim aspektom. Na koji način, kako poticati, na koji način izbjeći ono, a what's in it for me? Dakle, mi u ovakvim projektima moramo od početka se dogovoriti koliki udio, koliki angažman je pojedinog sudionika. I ovisno o bilo kakvim izmjenama svi moraju dijeliti i benefite i penale, ono što se kaže. Dakle, to je nešto što svi zajedno moramo nositi. Znači, kolaboracija je ključna za uspjeh BIM-a, a bez BIM-a, dakle, s druge strane, BIM poboljšava kolaboraciju. Jel? I zato je ova tu priča, jel? Kolaboracija i BIM su u principu, jel, na jednoj vagi koja je u ravnoteži. Koje su odrednice BIM suradnje? Znači, mi moramo, dakle, svakako imati i stručno znanje i vještine, a dakle, stav i motivacija i prihvaćanje BIM-a kao modela neophodna, dakle, uopće kao početak ovakve nekakve priče. Nakon toga, znači, moramo definirati i vidjeti, izgraditi taj suradnički odnos. Nije jednostavno, pogotovo u početku. Ali iz iskustva pokazuju da se ljudi vrlo brzo naviknu na drugačiji oblik rada. Zato što je on manje stresan, zato što je on puno bolji. Posljedice su manje vrijeme, manji troškovi, veća kvaliteta i individualno bolje, veće zadovoljstvo ljudi koji rade na takvim projektima. Znači, mi u principu moramo, da bi ostvarili, dakle, tu suradnju u BIM-u, mi moramo stvoriti međusobno zajedničko, dakle, povjerenje, razumijevanje što doprinosi, kako koji suradnik doprinosi cijelom modelu i cijelom projektu. Dakle, to se mora definirati na razini, dakle, cijeloga tima i svi moraju to prihvatiti. I to je preduvjet, jer inače doći će do trzavica i ta suradnja neće biti na razini na kojoj bi trebala biti. Također, dakle, imamo dosta se može čitati i mi sad svi imamo u glavi, a što je sa regulatornim, jel, okolinom. Naravno da okolina također utječe na provedbu, ali s druge strane, evo, imamo primjer. FIDIC. FIDIC je sada 2017. Imamo novo izdanje FIDIC-a. I unatrag 2 godine se i 3 intenzivno radilo na tome da se vidi na koji način BIM ukomponirati u FIDIC. Da li treba nešto posebno promijeniti ili ne? Bila sam i na jednoj radionici i bila sam na konferenciji gdje se samo pričalo, sve su prezentacije bile o FIDIC-u i BIM-u. Rezultat je da zapravo niš posebno nisu stavili. Ima jedan uputa što napraviti ako imate BIM projekt, ali to je vrlo, vrlo mali jedan odmak
u posebnim uvjetima koje vi možete determinirati, odnosno dogovoriti te nekakve posebnosti oko, dakle sad ćemo vidjeti koje su to nekakve posebnosti, ovisno o tome na koji način koji odabiremo koji model, da li tradicionalni, da li nekakav integrirani model, ali zapravo mi u principu čak i u procesu javne nabave imamo mogućnost. Znači imamo tu famoznu klauzulu, možemo imati i imamo elektronsku nabavu, samo je pitanje da li smo na razini PDF-a ili smo na razini BIM-a. Jel? Znači ono što nas jedino sprečava, a to je standardizacija. I tu se trebaju nekakvi napori uložiti da bi se olakšalo ovim prvima kaj probijaju, jel? Da baš ne moraju sve definirati za svoj projekt. Ali opet i tu isto ima nekakvih benefita koji su svakako jasni onima koji rade projekte u BIM-u, a vidimo i znamo, imamo saznanja da osim Velike Britanije zapravo sve druge države kaskaju jako. Znači čak i Njemačka i sad kolega s kojim surađujem, on je u infrastrukturi iz njemačkih cesta nekakvih, dakle oni isto imaju te nekakve federalne ceste. Oni sada imaju nekakav komisiju koja će sad razmatrati kako BIM integrirati u infrastrukturne projekte. Dakle, sad je nekakva radna skupina tek sada. Dakle, nisu oni ništa ispred nas. Jel? Ono što je, znači, uvijek ću vam reći, a šta je sa interoperabilnosti? Ima i tu, dakle, rješenja, nije sve idealno, ali može se, nije problem. Ono što je također evidentno da je, kada se pokazalo se da ne samo formalna, nego i neformalna komunikacija je ta koja bitno utječe na uspjeh projekta. Znači, ako mi imamo strogo formalizirane nekakve međuljudske i projektne odnose, neformalna komunikacija nam može pomutiti cijelu priču. U suradničkoj varijanti gdje mi svi komuniciramo, čak i neformalna komunikacija je dobra, pozitivna i na taj način doprinosi uspjehu projekta. Konflikti su neizbježni. Dakle, uvijek dolazi do konflikata. Uvijek dolazi šta si ti napravio, zašto si ovo. Dakle, uvijek ima nekakvih trzavica, ono što se kaže. Ali ako se napravi dobra baza za dobru suradnju, tih konflikata nema. Dakle, istraživanja su pokazala, istraživanja se rade na pravim stvarnim projektima. Što se tiče, dakle, postizanje više razine suradnje, na više razina će polučiti uspjehe. Sudionici BIM projekta će postati produktivniji i time zadovoljniji. Projekt će biti uspješniji, tvrtke će biti, dakle, uspješnije i imat će interesa dalje investirati u takvu vrstu, dakle, projekta. Ono što je sad se postavlja pitanje, da li mi na način na koji mi sada radimo, da li se ovakvi projekti mogu provoditi? Mogu, ali ne u svojoj punom nekakvom potencijalu. Jel? Znači, ako gledamo naš tradicionalni način, to je takozvani projektiraj, nabavi i izgradi, ono što mi najviše koristimo, mi zapravo možemo tu napraviti različite nekakve kombinacije. Ali u puni BIM se može ostvariti u integralnom načinu ugovaranja i u takozvanim relacijskim ugovorima.
Relacijski ugovori, to je vrsta ugovora gdje mi definiramo naše, ono što se kaže, baš relacije. Znači, naše odnose, koliko sam ja u odnosu na tebe. Kakve mi imamo odnose, a onda tijekom projekta se, kako projekt napreduje, definiramo što. Znači, to je jedan malo drugačiji, nemamo vremena ulaziti u tu cijelu priču, toliko duboko, ali sve više i više na velikim projektima u Europi se prakticiraju ovakvi načini ugovora, a BIM je tu savršen upravo zbog te transparentnosti cijelog procesa. Znači, BIM omogućava transparentnost. Svi sudionici znaju što drugi rade i ne može se desiti, ali ja nisam znao da si ti to napravio. Zašto to? Kako? Uvijek neka sumnja, jel? Znači, ako imamo transparentnu platformu, imat ćemo i dobre odnose. Ovo ste već vidjeli. Znači, ta fragmentiranost koja se zapravo akumulira u ovoj zadnjoj fazi projektiranja, gdje imamo dakle mogućnost nekakve optimizacije i nekakvih ušteda, tek dakle u zadnjoj fazi prije građenja, u zadnjoj fazi tih projektiranja, to je kasno. Zato što smo mi uložili jako puno vremena u projektiranje, u tu cijelu dakle suradnju i sad na kraju, ali moramo se sve vratiti iz početka jer je Bojan rekao da ne može ovakav zid. I da bi trebao možda drukčiji oblik zgrade da bi polučio bolju energetsku učinkovitost. Gotovo je, niko više neće mijenjati oblik, nema smisla. Ali kad se to napravi na početku, onda je to sasvim neka druga priča. Jel? Mi već na početku projekta možemo utjecati na uštede. Kako se tradicionalno projektira? Dakle, krenemo sa nekakvim razrađivati, pa vratimo se nazad u korak. Jel? Pa onda opet razrađujemo, pa se vratimo nazad. Dakle, uvijek radimo nekakve povratne lupove. Ono što je privremeni nekakav problem tog tradicionalnog načina, čak i u implementaciji BIM modela, je stalno se pitanje intelektualnih prava, pitanje pravnog statusa BIM modela, pa sve se to da regulirati. Ali opet, s druge strane, nepotrebno ako možemo na drugačiji način uopće postaviti cijelu priču i cijelu Znači, nama je potrebna transformacija cijelog procesa. Znači, mi kada sada govorimo u pogledu energetske učinkovitosti, ne možemo na kraju procesa projektiranja gledati, a šta nam je ispalo. Moramo krenuti to kao zahtjev. Znači, nama je to prva informacija kod održivih građevina, a ne zadnja informacija koja dolazi u projekt. Jel? I tu je, dakle, taj BIM koji nam to upravo omogućava, zato što mi na početku možemo definirati više toga i imati benefit od toga. Dakle, kod visoko učinkovitih zgrada istraživanja su pokazala zapravo da oni projekti koji su imali veću razinu integracije u smislu da su od početka imali takozvano integrirano projektiranje, su imali bolje rezultate u pogledu, dakle, energetske učinkovitosti. Znači, mi imamo tu u tom integralnoj provedbi projekta, mi imamo tu nekakvu razdvojenost, jer svatko možda radi svoje i kako ide projekt dalje se različite struke spajaju i u jedan model, ali tu su. Svatko može reći na početku, ja sam izanalizirao, neki strojar može reći arhitektu, gle, to ti nije baš možda bi bilo dobro da drugačije koncipiraš prostor jer tu ima nekakvih problema, ja ću morati puno više, veću nekakvu jedinicu angažirati zato što si ti ovdje stavio veliku visinu, jel to baš tak treba, jel baš tako ta visina treba u tom zajedničkom prostoru i tako dalje. Znači, odmah se utječe sa aspekta energetske učinkovitosti. Znači, što se tu dešava? Dešava se da mi već
radimo te male lupove, male pomake i vraćamo se, dakle, ako se moramo vratiti, vratimo se malo, a ne vratimo se puno, jel? I faze su nam puno kraće, jel? Novi oblici ugovaranja se različito zovu, imaju, tu su nijanse. Najveći, najrašireniji oblik, baš u ovom koja se povezuje sa BIM-om, se zove Integrated Project Delivery ili IPD, znači integrirana provedba projekta, gdje mi zapravo radimo upravo tu suradnju, gdje imamo 3 ključne stranke u projektu od početka. Znači, od početka je i izvođač, i klijent, i projektant. Svi su u istom košu i svi zajedno. Znači, izvođač daje prijedloge, rješenja, jer on zapravo najbolje zna koje su cijene, na koji način, šta je efikasnije nekakvo tehničko rješenje. Razlike su velike. Znači, kod ugovora imamo otvoreno dijeljenje i suradnju, znači kod pune integracije, timski rad, timska edukacija, nagrade su na temelju vrijednosti, timski uspjeh. To nije bajka, to se radi. I to se radi na velikim projektima. Na velikim projektima se radi. To sve omogućava i transparentniju nabavu i približavanje upravo onome što javna nabava zahtijeva od nas. Vi ćete možda u praksi reći, ali tu ima više nekakvog prostora za, ne znam, podilaženje ili pogodovanje nekome. Ne ako je transparentno sve. Nekakve takve velike ugovore, recimo u Nizozemskoj, se pregovori sa izvođačima i sa izvršiteljima se radi, javni bilježnik je tu, on sve zapisuje i kontrolira da se ne pogoduje. Jel? Znači, moguće je, sve moguće izorganizirati. Zrelost, Mergim je već govorio o zrelosti BIM projekta, znači mi moramo kontrolirati zrelost projekta, ali isto tako moramo znati tko nam ulazi u projekt. Mi moramo znati organizacija koja ulazi u projekt, koje ona sposobnosti ima vezano za BIM. Da li je ona sposobna i na koji način integrirati se u BIM projekt, da bismo mogli na temelju toga definirati procedure. 3 su nekakva stupnja u kojima možemo zateći nekakav privremeni organizacijski model. Da li smo još uvijek ovdje ću preći, znači na objektnom modeliranju, gdje zapravo još uvijek možemo, imamo taj nekakav linearni način provedbe projekta gdje tu možemo eventualno malo početi preklapati, ili se pomičemo prema suradnji na modelu, pa onda već imamo veću razinu preklapanja, projektiranja i gradnje, ili smo u mrežnoj integraciji gdje zapravo imamo skoro potpuno preklapanje i pojavljuje se oblik koji se inače zove usporedno građenje, odnosno concurrent engineering. Već duže vremena se priča o tome, ali zapravo BIM je taj koji to omogućava i koji nam daje podlogu da to možemo napraviti. Puno ima literature o benefitima, o koristima concurrent engineeringa. Znači, postoji i već modeli koji, lean management, dakle sve je to vezano zapravo za ovu vrstu i način provedbe projekta. Da bi BIM projekt mogao doći od početka do kraja, moraju se definirati određene stvari. Dakle, moraju se definirati na koji način će se informacije šerati, dijeliti, kako će sudionici biti organizirani, tko će biti zadužen za koju razinu razvoja modela i tako dalje. Sve se to definira u BIM Execution Plan, takozvani, dakle, BIM plan izvršenja,
koji onda znači definira de facto informacije, znači kako se zahtjevi naručitelja pretvaraju u provedbu. Jel? Znači, naručitelj dođe sa svojim zahtjevima, a onda ponuđači imaju prije ugovora, nude svoj nekakav plan izvršenja na temelju kojih se vrši odabir izvršitelja, a onda, dakle, nakon toga ima postugovorni plan izvršenja detaljno na koji način će se isporuke definirati, što će se isporučiti kada, koja razina detaljnosti u kojem vremenu će biti zahtijevana od strane, dakle, projektanata. Tu sad dolazimo na priču oko detaljnosti. Znači, ovisno o tome gdje se nalazimo, jel, i u kojem smo life cyclu, gdje smo, imamo različite razine definiranosti našeg modela. Za potrebe, znači, održavanja tamo moramo imati sve. I LOD 500 to znači da tamo imamo i proizvođača, i rok trajanja, i servise, i dakle podatke o svemu što je za konkretan produkt bitno. Naravno, kako gradimo model, znači krenemo sa 3D modelom u kojem imamo samo koncept, zidove, prostore, definiramo i kako se razvija projekt, tako dodajemo informacije. Informacije koje onda prelaze, jel, u 4D, u 5D i imamo razinu, dakle, informacija o pojedinim, to vam je već Mergim prikazao, znači što znači koja razina. LOD 100 znači da nešto postoji, ne znamo ni kakav je, ne znamo nekakve karakteristike, ali samo znamo da će biti unutra. Znači to su nekakvi de facto razina zahtjeva naručitelja. Ja želim da tu imam stolicu, hoću imati 10 stolica. Kakve će biti, ne znam, to ćemo vidjeti u sljedećoj fazi kakva će biti. Onda, postoji stolica sa nekakvim zahtjevom, nekakvim dimenzijama. Jel? Stolice će biti tih i tih dimenzija. Onda dalje, u sljedećoj fazi razrade imamo stolicu sa naslonima, znači mora imati naslone. Znači kako idemo razrađivati model, tako imamo više informacija jer smo u fazi i mentalnoj da odlučimo što nam treba. Jer ne zna ni naručitelj baš na početku sve što mu treba. Jel? Ali moramo definirati kada se mora odlučiti da ne bi utjecao na cijeli proces projektiranja. Jel? Tu sad vidite, znači u pojedinom dijelu definiranja mi možemo imati druge informacije. Mi možemo čak definirati od početka kakva je ta stolica. Jer da stavimo stolicu u model moramo je staviti i da zaberemo nekakvu, bilo kakvu. Možda se pogodi da je to baš ta stolica koja će ostati do kraja, a možda i ne. Bitno je da znamo koje su informacije, ajmo reći, zablokirane u toj fazi. Znači, u ovoj fazi ja znam da je i stolica, čak i znam koje su dimenzije, ali one se mogu promijeniti. Jel? Znači, to je, tu sad, znači, šta dobivamo? Dobivamo da imamo informaciju, možda je neizvjesna, ali je imamo. I možemo možda čak i procijeniti neizvjesnost te informacije, ali je imamo. I to je ono zašto imamo benefit od BIM-a, zato što mi u početku de facto da stavimo bilo tamo, mi moramo nešto staviti, to se može promijeniti, ali nekakav početni koncept mi ga stavimo, što smo vještiji, što smo možda u boljim nekakvim, što je bolje investitor definirao svoje potrebe, ćemo prije, možda čak i u idejnoj fazi pogoditi sve što je njemu baš bilo po volji, ne? I na taj način štedimo vrijeme razrade glavnog projekta. Može se promijeniti, ali ne mora. Znači imamo 50% veću šansu da uskratimo jako odnosno fazu projektiranja. Znači, za svaki element imamo šta znači level of detail za nekakav zid, jel? Znači ovdje je zid bez boje, bez mirisa, bez ničega, jel? Onda poslije imamo nešto, znamo čak i
koje nekakve slojeve ima, ali ovdje već znamo da ima i nešto, nekakvu, dakle, i armaturu recimo unutra, ima i nekakve slojeve, jel, znamo detalje, odnosno vidimo kod ovakvog jednog elementa koje sve, znači krećemo od toga da znamo otprilike koji su gabariti nekakvog elementa, onda definiramo, aha, to će biti ipak i profil, jel, jer je Stačar rekao da treba biti i profil, a onda tek kreće, znači prije izvođenja znamo točno koju armaturu, jel, najprije imamo nekakvu procijenjenu armaturu, pa onda izvedbeni projekt koji se zapravo može malo razlikovati. I promjena u odnosu, dakle, od ovoga na ovo je vrlo mala. Jel? A u tradicionalnom načinu projektiranja trebaš možda iz početka sve živo crtati. Jel? Tako da, evo, to su, znači, vrlo je bitno da definirati, dobro ste postavili bili pitanje, treba definirati i uloge i tko će šta izvršavati i to se sve, to nas tjera zapravo, to nije čak niti toliko novo, zato što da smo mi možda uspostavili naš sustav upravljanja na pravi način, možda bi mi to imali u ovom tradicionalnom procesu. Ali eto, kako radimo sve, neke stvari vučemo iz prošlosti, pa nismo baš još to sve tako sve uredili. Ali BIM će nas natjerati da radimo stvari kako treba. Da posložimo sve na početku, da poslije nemamo velikih odstupanja. Evo, to je to su nekakve, znači, ono što je definitivno treba biti svjestan da mi ćemo se morati odmaknuti od tradicionalnog načina provođenja projekata i da ćemo morati početi iskorištavati naše mogućnosti koje nam naša javna nabava daje. Dakle, i pregovaračke postupke, i dijaloge, dakle, ima tu svašta. Šta vam vani rade sa dijalogom? Čuda. Rade bez procurement value, rade takve modele, dakle, načine finese ugovaranja, a sve temeljeno, dakle, na dijalogu. Dijalog. A mi dijalog, ja ne znam je li ikad korišten u Hrvatskoj taj način javne nabave. Mislim da nije. A dok nije pravilnik, dakle nije pravilnik, neko upute na koji način nabavljati usluge, jel, da treba uzeti ekonomski najpovoljniju ponudu, ni to nismo radili. Ne? Te uvijek nam neko mora nešto propisati. Ok, sad će nam i BIM diktirati da nešto moramo napraviti, pa ćemo valjda poboljšati svoje procese i trebamo ih poboljšati. Dakle, to nam treba. Da budemo konkurentni ne samo tu nego vani. Mi imamo potencijal, imamo znanja, ne možemo konkurirati zato što ne radimo, nemamo procese dobre. BIM, oni koji uđu u BIM i oni koji to sve poslože, oni će moći ići i van. Evo ga, hvala vam.